A kako će prilagodba sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju prouzrokovati štete privrednicima u Republici Srpskoj je grubo izvrtanje činjenica, poručuje šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wegemark. Više od 70% ukupne trgovine Bosna i Hercegovina ima sa Evropskom unijom, dodao je on. Dok se neki boje kako će uvozi iz zemalja Evropske unije uništiti domaće proizvođače, brojke pokazuju da situacija i nije alarmantna. Naime, na listama 10 proizvoda koje najviše uvozimo iz pojedinih zemalja, samo ponegdje se nađu voće i povrće, te meso i proizvodi od mesa. Stotine miliona eura od potencijalnog izvoza na evropsko tržište Bosna i Hercegovina već je izgubila, izjavio je šef delegacije Evropske unije u BiH. Razlog je kašnjenje u provedbi SSP-a, koji je pregovaran prije 10 godina. Dalje odgode dovešće do novih gubitaka, kaže. Bosna i Hercegovina već krši odredbe SSP-a. Zbog toga je BiH već izgubila takozvane autonomne trgovinske mjere s 1. januarom 2016. godine, uključujući i one za određene kategorije voća i povrća. Proizvođači tih proizvoda, uključujući i proizvođače u RS-u, više ne uživaju pogodnosti ovakvih mjera i svakodnevno su na financijskom gubitku. Dodao je kako Evropska unija ima veći broj ograničenja na proizvode koje može prodavati u Bosni i Hercegovini nego što bi BiH imala za proizvode koji bi se mogli naći na evropskom tržištu. Evropska unija ima ograničenja na samo 3 do 4 kategorije proizvoda koje se prodaju na njenom tržištu, a mi smo sa svoje strane ponudili velikodušne kvote za BiH za iste ove proizvode: vino, riba, šećer i junetina. Da Bosna i Hercegovina nema alternativu u evropskom putu smatra i predsjednik Vanjsko-trgovinske komore BiH. Ako ga budemo izbjegavali i opstruirali kao sada, u zemlje Evrope izvozit ćemo omladinu, kadar, radnu snagu i to besplatno, kaže Bruno Bojić. Treba nam samo patriotizma da bismo koristili naše proizvode u dovoljnim količinama i tad se ne trebamo plašiti da li će netko uvesti na tradicionalan način iz Republike Hrvatske ili bilo koje druge zemlje. Naša zemlja je iz Hrvatske u prošloj godini najviše uvozila mineralna goriva. Uvoz žitarica je na 10. mjestu u vrijednosti 58,3 miliona konvertibilnih maraka, dok uvoza voća i povrća nema na listi 10 proizvoda. Iz Slovenije smo najviše uvozili nuklearne reaktore, kotlove i mašine. Iz Njemačke vozila, dok je uvoz mlijeka i jaja iz ove zemlje na 7. mjestu u vrijednosti 40,6 miliona konvertibilnih maraka. Uvoz živih životinja u vrijednosti nešto više od 67 miliona maraka je na 10. mjestu uvoza iz Srbije, dok se uvoz proizvoda od povrća, voća, zatim prerađevina od mesa i ribe, te agruma i lubenica nalazi od 5. do 9. mjesta uvoza iz Makedonije.